Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Nastupili sa šest takmičara, tih šest takmičara samo jedan boks imao protivnik, ovi drugi nisu. Tako, organizacija fina, odlična, na zavidnom nivou, ali mali odziv klubova, jer samo su došli praktično par klubova tu. Tako da, mnogi bokseri nisu imali protivnike, tako da nisu mogli da pokažu ono što su spremali. Uglavnom, sve to fino proteklo, ali one najzanimljivije borbe što su trebale da se desi, one se nisu desile. Uglavnom, sve je dobro, fino, super. Održavanje jednog ovakvog sportskog događaja je baš kod nas u Bijelom Polju. Pa znači puno, znači za razvoj bokserskog sporta u Bijelom Polju, gdje već imamo dva kluba, gdje to ide jednim putem, imamo dosta omladine koja se bavi ovim sportom, tako da će to još, nadam se, još više da privuče ovih dječaka i djevojčica da učestvuju i da se bave sportom. Kao je bok. Koliko vaš klub broj članova? Naš klub ima oko 40 članova, tako od tih imamo i reprezentativci, četiri reprezentativci koji već evo dvije godine nemaju protivnike na našem području. Ođe, moramo da idemo na vani bi Crne Gore da bi boksovali, da bi imali meč, jer nemaju adekvatnog rivala. Znači, organizacija ekipnog prvenstva države u Crnoj Gori je pripala prvo kolo boksačkom klubu Fenix. Evo, kao što vidite, svi su zadovoljni sa organizacijom. Sve je proteklo u najboljem redu. Nama su učestvovala 4-5 boksera, ostvarili smo 3 pobjede i 2 poraza, što je veliki uspjeh za naš klub. I sljedeće kolo mislim da će biti u Podgorici, 3 kola će biti održane, jedno kolo najvjerojatnije će biti u Budvi, kako imam informaciju, i to je ta Liga Crnogorska koja će se sastojati u ta 3 kola. Koliko ste se pripremali za prvo kolo takmičenja? Pa, bokseri su bili svi na odmor do 1. septembra, od 1. septembra su počeli da treniraju, tako da ovo nije pravi prikaz Crnogorske bokserske lige, a idući kolo već će biti svi u boljoj formi, svi će bolje raditi nego što su. Sad su svi bokseri nespremni, jer brzo je organizovano ovo prvo kolo, ali tako je htio Bokserski savez, mi smo to morali da ispostujemo. A da li znate neki precizni datum kada će biti održano drugo kolo? Pa ja mislim da bi trebalo da bude oko 23. novembra drugo kolo, i da ovo treće kolo najvjerojatnije tamo negdje na proljeću. Pa što se tiče organizacije, zadovoljan sam relativno, to su ti uslovi koje mi pružamo, tj. Koje naša država može da pruža. Što se tiče naših kluba, naših boksera, zadovoljan sam posebno mečom Kristijana Drobnjaka. Ovo ostalo je dosta bilo više prijateljski, jer nedostatak je bio uparenih takmičara. A koliko večeras se nastupilo boksera iz vašeg kluba? 4. Koliko znači održavanje do ovakvog događaja za popularizaciju uopšte boksa? Puno, od krucijalnog značaja, posebno u omladinskoj sekciji. To je najbitnije, da se, dok se dođe u seniore, skupi što više mečeva, da bi na evropskom takmičenju izašli što iskusnije. Na današnje takmičenje učestvovalo je 9 boksera iz bokserskog kluba Budva. Mi smo doveli u stvari 16, ali njih 9 su imali protivnike. Što se tiče nastupa naših boksera, mogu reći da sam prezadovoljan. Većinom su ostvarili pobjede, pokazali su visoko taktičko-tehnički boks u ringu. Zadovoljan sam, nastavit ćemo sa radom i pripremat ćemo se za naredno takmičenje. Koliko ste se pripremali za ovo takmičenje? Pa ja vam mogu reći da su naši bokseri već u dugom trenažnom procesu, tako da je ovo takmičenje samo kao jedna etapa tempiranja forme za neke ozbiljnije takmičenje. Kako ste zadovoljni organizacijom i koliko jedan ovakav događaj znači za popularizaciju boksa uopšte? Zadovoljan sam iz razloga što u Bijelom Polju već više godina nije organizovan jedan bokserski meč, odnosno manifestacija, i treneri, odnosno organizatori bokserskih klub Fenix su se potrudili da to odrade maksimalno kvalitetno.